Ja sam Milena Milošević-Micić, muzejska savjetnica, istoričarka umjetnosti Zavičajnog muzeja u Knjaževcu. 2021. godina za naš muzej bila izuzetno značajna. U toku ove godine priredili smo niz različitih programa i aktivnosti u cilju obeležavanja 40 godina rada naše ustanove. U saradnji sa kolegama i stručnim saradnicima u prethodnoj godini realizovan je niz značajnih projekata. Jedan od njih posvećen je 50-godišnjici stvaralaštva akademskog slikara Dragoslava Živkovića, koji je podrazumevao priređivanje izložbe, štampu monografije, izradu virtualne galerije i snimanje dokumentarnog filma o umetniku. Realizovan je projekat nove postavke u Muzeju grada, koja je koncipirana po principu otvorenog depoa, koja je pristupačna za osobe sa invaliditetom i koja ima interaktivne i edukativne elemente. Realizovan je projekat unapređenja uslova izlaganja i programa Galerije Zavičajnog muzeja kroz realizaciju tri izložbe. Priređena je izložba u Beogradu u Galeriji RTS-a. Kreirani su digitalni sadržaji za platformu e-muzej i Google Arts and Culture, realizovano je više edukativnih projekata i kreirani su sadržaji za dve digitalne aplikacije u saradnji sa Archimedia timom.